rekonstrukcija puta od Podvrha do Gubavča se nastavlja. Sada je na redu dio kroz Gubavač. Proširivanje se vrši s gornje strane, uglavnom. Dio iskopane zemlje su mještani iskoristili za poravnjavanje seoskog groblja. Oko škole se put proširuje i sa donje strane. Sve je to lijepo i krasno, ali ulazimo u period blata i prašine, muke i nevolje. Kažu da rade po elaboratu, a kidaju sve redu od vodovodnih cijevi preko kablova za telefon do kanalizacionih cijevi. Ekipa iz vodovoda je vrlo efikasno riješila problem. Nas nekoliko, već 5 dana nemamo internet i vjerovatno će T-Com imati svoju posebnu priču. Kanalizacija, kao u Londonu u srednjem vijeku, sliva se na ulicu i razumljivo neizbježne kolone i dosadna čekanja. I uvijek se nađe vozač kojem se izuzetno žuri. Šta mislite, da li im je palo na pamet da postave cijevi za vodu, telefonske i električne kablove prije nego što asfaltiraju, ili će kao u Bistrici naknadno da kopaju poslije asfaltiranja? Sreća je što ova dionica nije dugačka kao Bistrička, ali zbog frekvencije saobraćaja prašine Beli faliti neće. Zidić morat će da se ruši. Da li će sa ovim putem uz sisu kukulikanjem